Evo nekoliko dova na koje se Allah dželešanuhu odaziva svojim robovima. Prvo, dova vjernika upućena bratu muslimanu u njegovom odsustvu. Od Ebu Derda se prenosi da je Allahov poslanik alejhiselam rekao: nema tog muslimana koji moli Allaha za svog brata dok je on odsutan, a da melek koji je zadužen za njega ne uči istu dovu za toga koji moli. Druga, dova onoga kome je nepravda učinjena. Kada je Allahov poslanik alejhiselam odlučio da pošalje Muaza u Jemen, savjetovao ga je riječima: čuvaj se dove kletve onoga kome je nepravda učinjena, jer zaista između njegove dove i Allaha ne postoji nikakav zastor. Treća dova putnika. Od Ebu Hurejre se prenosi da je Allahov poslanik alejhiselam rekao: tri dove se ne odbijaju i tu nema nikakve sumnje. Dova onoga kome je nepravda učinjena, dova putnika, namjernika i dova roditelja koji moli za svoje dijete. Četvrta, dova poslušnog djeteta. Od Ebu Hurejre se bilježi se predaja da je alejhiselam rekao: kada čovjek umre, prestaju mu se pisati njegova djela, osim u tri slučaja. Ako iza sebe ostavi trajnu sadaku, znanje koje ljudima koristi i lijepo odgojeno dijete koje moli za svoje roditelje. Peto, dova onoga koji se našao u nevolji, shodno kuranskom ajetu: a koji je taj koji se nevoljniku u nevolji odaziva? Šesto, ko zanoći čist pod abdestom spominjajući Allaha. Od Muaza ibn Džebela se prenosi da je Allahov poslanik kazao: nema tog vjernika koji zanoći sa abdestom spominjujući Allaha pa se probudi, a potom prouči dovu tražeći od Allaha dobro i na dunjaluku i na ahiretu, a da mu ta dova ne bude uslišana. Sedma, dova kojom je molio Junus alejhiselam. Od Saad ibn Ebi Vekasa se prenosi da je Allahov poslanik alejhiselam rekao: ko prouči dovu koju je Junus alejhiselam u utrobi ribe učio: nema Boga osim tebe, hvaljen neka si ti. Zaista sam ja od onih koji su se prema sebi ogriješili. Dova će mu biti uslišana. Osma, dova onoga koji se probudi iz sna. Od Ubade ibn Samita se prenosi da je Allahov poslanik alejhiselam rekao: ko se probudi iz sna pa prouči: nema drugog Boga osim Allaha jednog jedinoga, koji nema sudruga, samo njemu pripada vlast i samo je on dostojan zahvale. On svime upravlja. Neka je hvala Allahu, slavljen neka je Allah. Allah je velik, nema moći niti slave osim kod Allaha. A zatim kaže: gospodaru moj, oprosti mi, ili prouči dovu, bit će mu uslišana. Ako potom obavi i namaz, bit će mu primljen kod Allaha. Deveti, dova čestitog djeteta za njegove roditelje. Od Ebu Hurejre se prenosi da je Allahov poslanik alejhiselam kazao: zaista će Allah uzdigniti položaj svoga iskrenog roba u džennetu, a on će kazati: gospodaru moj, odakle meni ovoliko dobrih dijela? Biće mu odogovoreno: ovo je rezultat dove i moljenja za oprost tvoje djece. Deseta, dova hadžije i onog koji obavlja umru, kao i dova onog koji se bori na Allahovom putu. Ibn Omer
bilježi da je Allahov poslanik alejhiselam rekao: borac na Allahovom putu, hadžija i onaj koji umru obavi, žudeći za svojim gospodarom, njihove dove su uslišane, a ono što zatraže, bit će im dato. 11. Dova onoga koji mnogo spominje Allaha. Od Ebu Hurejre se prenosi da je Allahov poslanik alejhiselam rekao: trojici se ne odbija dova. Onome koji često spominje Allaha, dova onoga kome je nepravda učinjena i dova pravednog imama vladara. 12. Dova onoga koga je Allah zavolio i kome se smilovo. Od Ebu Hurejre se bilježi da je Allahov poslanik alejhiselam rekao: zaista je Allah rekao: ko uznemirava mog evliju, vjernika kojeg ja zavolim, objavit ću mu rat. Moj rob mi se ne može ničim bolje približiti kao sa farzovima koje sam mu propisao. On mi se tako približava na filama, sve dok ga ja ne zavolim. A kad ga zavolim, postajem njegov sluh kojim sluša, njegov vid kojim gleda, njegova ruka kojom radi i njegova noga kojom hoda. Kada mi zatraži nešto, ja mu dam, a ako me zamoli za zaštitu, ja mu je pružim.